Pripremnim ročištom Goranu Džoniću, vatrogascu u penziji iz sela Moravac, počelo je suđenje u Višem sudu u Nišu. Doveden je sa lancima na nogama iz Niškog istražnog zatvora, gde je od 20. oktobra 2021. pritvoren jer se sumnjiči za ubistvo tročlane porodice Đokić iz Aleksinca u noći između 26. i 27. septembra pre godinu i po dana. Okrivljeni se izjašnjava da nije kriv, ne prihvata optužnicu kako ni činjenično stanje, ni pravnu kvalifikaciju dela koje mu se stavljaju na teret. Kako je izgledalo pripremno ročište, je li sve dogovoreno? Pa jeste, optužba je optužena, mislim, tužilaštvo je predložilo svoje dokaze, mi smo kao odbrana predložili svoje dokaze, tužilaštvo se složilo sa većinom dokaza koje smo predložili, okrivljeni se izjasnio da mu je sve jasno što je predloženo, što mu se stavlja na teret, ne prihvata, znači ne priznaje optužnicu i optužni akt. Goran Džonić se tereti za krivična dela teškog ubistva, nezakonitu proizvodnju, držanje i nošenje i promet vatrenog oružja i eksplozivnih naprava. Za izvršena krivična dela optuženom Džoniću preti kazna doživotnog zatvora. U Višem sudu bila je i majka ubijenog Gorana Đokića, kod koje su njen sin Goran, njegova supruga Gordana i unuka Lidija poslednji put živi viđeni u selu Moravac. Njihova spaljena tela pronađena su 6 dana kasnije u ataru sela. Ovo je zaista jedan slučaj koji može da uđe sigurno u anale srpskog pravosuđa, da ovako zverstvo nije možda skoro viđeno na ovim prostorima. Mogu samo da kažem da je tužilaštvo ostalo pri optužnici koja je precizirana i koja je potvrđena. Mogu da kažem da je tužilaštvo ostalo pri svim dokaznim predlozima koje je predložilo optužnici, s tim što je predložio još par novih dokaza, odnosno slučaj nekih novih svedoka koji su u principu potrebni da bi se dokazala krivica okrivljenog. Mi kao punomoćnici oštećene saglasili smo se s svim predlozima tužilaštva i predložili smo se u toku postupka, a shodno i preporuci i pravilima Evropskog suda za ljudska prava, u krivičnom postupku izvrši i neuropsihijatrijsko vještačenje same oštećene, kako bi se kroz krivični postupak rešio imovinsko-pravni zahtev u smislu nadoknade nematerijalne štete i kako se ne bi vodio neki dupli novi postupak vezan za utvrđivanje te naštete. Tokom istrage uhapšeni su i sinovi osumnjičenog, kao i još dvojica muškaraca, braća Milošević iz Moravca, ali su svi oslobođeni odgovornosti za trostruko ubistvo. Glavni pretres zakazan je za 14. mart.